Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, 17. oktobar, lokalna samouprava Leskovca dočekuje sa zabeleženim blagim padom korisnika novčane socijalne pomoći od 5% u odnosu na isti period prošle godine. Prema rečima Predraga Momčilovića, direktora Centra za socijalni rad, planuje da se u Leskovcu izgradi prihvatilište za beskućnike, odnosno za osobe koje su iz nekog razloga privremeno ostale bez doma i mogućnosti smeštaja. Vakcinacija protiv gripa za sezonu 2019-2020 počela je 15. oktobra u svim domovima zdravlja na teritoriji okruga. Kako kaže Jadranka Krasić, epidemiolog Leskovačkog zavoda za javno zdravlje, poverenje građana u vakcinaciju se vraća, pa je za ovu sezonu nabavljena znatno veća količina vakcina. Na 15. Međunarodnom festivalu turističkih publikacija Kofer Slova, koji je održan u Kruševcu, turistička organizacija grada Leskovca osvojila je zapažene nagrade i našla se na samom vrhu organizacije u čijoj ponudi se nalaze zanimljive destinacije, turističke publikacije i neke od najposećenijih manifestacija, rekla je u jutarnjem programu naše televizije Tina Stojanović, portparol turističke organizacije Leskovac. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Milica Veljović. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, 17. oktobar, lokalna samouprava Leskovca dočekuje sa zabeleženim blagim padom korisnika novčane socijalne pomoći od 5% u odnosu na isti period prošle godine. Prema rečima Predraga Momčilovića, direktora Centra za socijalni rad, planuje da se u Leskovcu izgradi prihvatilište za beskućnike, odnosno za osobe koje su iz nekog razloga privremeno ostale bez doma i mogućnosti smeštaja. Na evidenciji korisnika novčane pomoći i Centra za socijalni rad u Leskovcu, zaključno sa 30. septembrom, nalazi se 3009 porodica. Novčani iznos za nosioca prava na pomoć je 8200 dinara, za svakog narednog odraslog člana porodice 4100 dinara, dok za maloletnu osobu iznosi 2700 dinara, objašnjava Momčilović i dodaje da je ova pomoć obezbeđena iz budžeta Republike Srbije. On kaže i da grad Leskovac izdvaja značajna sredstva za pomoć socijalno ugroženim porodicama, koja na godišnjem nivou iznosi oko 20 miliona dinara. Tu pre svega mislim na jednokratnu novčanu pomoć, te pre svega mislim na troškove sahrane socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Također tu spada i pomoć porodicama koji su primaoci novčane socijalne pomoći za nabavku udžbenika dece koje su osnovnog i srednjoškolskog uzrasta. Zatim tu spada pomoć prilikom smeštaja u urgentnim hraniteljskim porodicama, smeštaju beskućnika ili skitnica u prihvatnim stanicama na teritoriji drugih gradova i opštine i još neke vrste pomoći, odnosno pružanje usluga socijalne zaštiti koje su iz nadležnosti grada Leskovca na osnovu onih proširenih prava socijalne zaštite. Lokalna samouprava u narednom periodu planira da na teritoriji grada otvori prihvatnu stanicu za beskućnike i za osobe koje su iz nekog razloga privremeno ostale bez doma i mogućnosti smeštaja. Projektna dokumentacija za ovo prihvatilište poslata je na konkurs koji je raspisalo Ministarstvo pravde i sada se čeka povratna informacija. Planuje da se otvori prihvatna stanica i prihvatilište na teritoriji grada Leskovca, koja postoji odlukom o socijalnoj zaštiti, ali koja još uvek nije proradila na našoj teritoriji. Nadam se da će u nekom narednom periodu grad smoći snage, jer to, znate, nisu ni malo, uopšte nisu mala finansijska sredstva koje je potrebno odvojiti da bi se jedna takva usluga uopšte mogla formirati i da bi se mogla pružati na teritoriji grada Leskovca. Između ostalog, grad Leskovac u saradnji sa Crvenim krstom izdvaja sredstva i za rad narodne kuhinje koja ima oko 600 korisnika na području grada. Vakcinacija protiv gripa za sezonu 2019-2020 počela je 15. oktobra u svim domovima zdravlja na teritoriji okruga. Kako kaže Jadranka Krasić, epidemiolog Leskovačkog zavoda za javno zdravlje, poverenje građana u vakcinaciju se vraća, pa je za ovu sezonu nabavljena znatno veća količina vakcine. Zavod za javno zdravlje Leskovac za teritoriju Jablaničkog okruga dobio je 7750 doza vakcine protiv sezonskog gripa i izvršio distribuciju svim domovima zdravlja, što je znatno veći broj u odnosu na prošlu godinu.
Ove godine za teritoriju Jablaničkog okruga dobijeno je 1580 doza više vakcine protiv gripa u odnosu na prethodnu godinu. Prošle godine je kompletno utrošena sva vakcina protiv gripa i poverenje za vakcinaciju protiv gripa se vraća. Ovogodišnja vakcina, što je novina u odnosu na prošlu godinu, ima četvorostruku zaštitu od sezonskog gripa. Ranije godina je bila trovalentna vakcina. Ove godine se radi o četvorovalentnoj vakcini koja sadrži dva soja virusa gripa A i dva soja virusa gripa B. Zavod za javno zdravlje Leskovac izvršit će vakcinaciju zdravstvenih radnika, a svim ambulantama i Leskovačkom domu zdravlja isporučene su dovoljne količine vakcine. Vakcinacija se preporučuje osobama sa hroničnim poremećajima plućnog i kardiovaskularnog sistema, osobama koje imaju dijabetes, poremećaj u radu bubrega, onima koji imaju oslabljeni imunitet kao i starijima od 65 godina. Prema pravilniku, vakcinacija je obavezna za osobe smeštene i zaposlene u ustanovama za starije i socijalne zaštite, za zaposlene u zdravstvenim ustanovama i za lica koja su zaposlena u javnim službama. Na 15. Međunarodnom festivalu turističkih publikacija Kofer slova, koji je održan u Kruševcu, turistička organizacija grada Leskovca osvojila je zapažene nagrade i našla se na samom vrhu organizacija u čijoj ponudi se nalaze zanimljive destinacije, turističke publikacije i neke od najposećenijih manifestacija, rekla je u jutarnjem programu naše televizije Tina Stojanović, portparol turističke organizacije Leskovca. Turistička organizacija Leskovac dobitnik je prve nagrade iz Zlatnog kofera u kategoriji najlepša turistička razglednica. Drugo mesto i srebrni kofer Leskovčanima je pripao u kategorijama najoriginalniji suvenir, jednolisna turistička publikacija i audio-video publikacija. Mi smo osvojili nagrade čak u 4 kategorije i samim tim smo i turistička organizacija koja je dobila najviše priznanja na ovom festivalu. Mi smo osvojili prvu nagradu i Zlatni kofer u kategoriji turistička organizacija. Mi smo ove godine radili 9 motiva na kojima su prikazani naši najpoznatiji kulturno-istorijski spomenici i naše najpoznatije znamenitosti. A druge nagrade osvojili smo u kategoriji jednolisna turistička publikacija. Kriterijumi za dodelu nagrada bili su promocija i unapređenje turističkih potencijala, isticanje autentičnosti regije kroz publikaciju, kvalitet i originalnost sadržaja i fotografija, kao i kvalitet štampe. I mi smo sami organizatori ovakve slične manifestacije, ovakve sajamske manifestacije, to je izložba suvenira i turističkih publikacija koje će se održati u novembru mesecu, tačnije 14. i 15. novembra. Mi se također očekujemo da ćemo se to pokazati kao dobri domaćini kao i prethodnih godina. Tokom ove dvodnevne manifestacije organizovat ćemo jedan obilazak grada za sve kolege. Ovogodišnja manifestacija Kofer slova okupila je oko 150 turističkih radnika iz svih krajeva Srbije. U nastavku panorame saznaćete koje su novine predviđene prema izmeni nastavnog plana i programa muzičkih škola od ove školske godine, koja manifestacija je održana u Leskovačkoj narodnoj biblioteci i kakvo nas vreme očekuje sutra. Prema izmeni nastavnog plana i programa muzičkih škola od ove školske godine, učenici Duvačkog odseka u nižoj školi pohađaće nastavu 6 godina umjesto 4, kako je bilo do sada. Školovanje na odseku solo pevanje umjesto ranije 2 sada će trajati 4 godine, baš kao i na smeru srpsko tradicionalno pevanje, kažu u Leskovačkoj muzičkoj školi Stanislav Binički. Osnovnu muzičku školu Stanislav Binički u Leskovcu pohađa 681 učenik, srednju 122, dok je u pripremnom odeljenju preko 60 đaka. U izdvojenim odeljenjima ove škole u Vlasotincu, Lebanu i Medveđi nastavu prati više od 200 učenika. Mi smo jako ponosni na izdvojenim odeljenja koje su u Medveđi, Vlasotincu i Lebanu. To su odeljenja koje rade preko 15 godina i vrlo vredno naši ljudi tamo sakupljaju decu u tim sredinama i naravno uči ih na osnovnim veštinama sviranja na instrumentu.
tamo se sve nesmetano odvija u ovom trenutku. Medveđi je manji broj odseka, ali ima dovoljno dece. U Lebanu smo ove godine jako ponosni što smo uspeli da im oplemenimo prostor zajedno sa njihovom lokalnom samoupravom koja je radila na renoviranju tih prostorija i pravljenju boljeg okruženja da bi i ta deca imali podjednako slične uslove kao deca u matičnoj školi. Naši profesori redovno odlaze, to su profesori koji rade i ovde i u izvojenim odelenjima. U Lebanu muzička škola radi u okviru Domu kulture u Medveđi u sklopu škole 11. oktobar, dok u Vlasotincu učenici muzičke škole nastavu pohađaju u školi 8. oktobar. Zahvaljujući promotivnim aktivnostima, svake godine za upis u Leskovačku muzičku školu vlada veliko interesovanje, ističe direktorka Biljana Miljković. Jako sam zadovoljna upisom, imali smo promociju i protekla školska godina je nama bila baš dragocena i oko jubileja i oko svih gostovanja umetnika i sa strane i naših učenika, pa smo tako lako privukli polaznike. Najviše zainteresovanih i ove godine, kao i prethodnih, bilo je za upis na odsek gitare. Međutim, zbog ograničenog broja mesta, nemoguće je bilo upisati sve koji su to želeli, kaže Biljana Miljković. Ne mogu sva deca da budu na tom instrumentu, naravno zato imamo jednu jedinstvenu komisiju koja se bavi procenom i opredeljuje naše učenike za sve one kojima baš ne možemo izaći u susret i ispunimo želju, mi ih usmeravamo na neke druge odseke i na nekim drugim instrumentima. Ali mahom se dogovorimo i sa đacima i sa roditeljima i krenemo u tu priču i mislim da je veliki broj, u stvari da ne kažem skoro svi su zadovoljni izborom. Leskovačka muzička škola jedna je od najpriznatijih u zemlji, ne samo zbog broja nagrađenih učenika na republičkim i međunarodnim takmičenjima, već i zbog Leskovačkih dana muzike, festivala Ledamus, koji škola uspešno organizuje od 2009. godine. U okviru tradicionalne akcije Dobrodošli prvaci, Narodna biblioteka Radoje Domanović organizovala je druženje sa učenicima prvog razreda osnovnih škola Petar Tasić, Kosta Stamenković i Svetozar Marković. Pored stripova, učenici prvog razreda izdvojenih odeljenja osnovne škole Svetozar Marković u Donjoj Ajni i Kukulovcu najviše vole da čitaju knjige autorke Doroti Kumson. Joj je bio rođendan i onda je želela da joj se ispune sve želje. Čitam isto Doroti. Dobro, zašto vam se baš sviđa Doroti? Zato što je zanimljiva i ima baš dobre, dobro, malo i tužno. Održat će se predstava Dede i Repa, uposlenika biblioteke, a deca će se upoznati i sa dečijim odeljenjem. Akcija Dobrodošli prvaci organizovana je po 51. put. Povodom 17. oktobra, Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva, članice Foruma žena Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu organizovali su humanitarnu akciju u okviru koje je prikupljena odeća, obuća, igračke i dva kreveta. Paketi će biti dostavljeni Leskovačkom centru za socijalni rad i dalje biti distribuirani deci bez roditeljskog staranja, smeštenim u srodničkim porodicama, najavljeno je na konferenciji za novinare. Veliki broj tih porodica živi u teškoj materijalnoj situaciji, pa je to i bio jedan od razloga zbog kojeg su se članice Foruma žena Leskovačkog SNS-a odlučile da pokrenu ovu akciju. Sve smo to mi prikupile, sve to naše. Ja se stvarno zahvaljujem, ima puno žena koje su donirale garderobu od svoje dece koja je potpuno nova ili jednom obučena, ali naravno deca to prerastu, tako da najviše ima zapravo stvari za decu. Ono što smo, kako smo sprovele ovu akciju, naravno bilo je selekcije, sve je čisto, sve je ispeglano, sve je u dobrom stanju i mi smo sortirale smo svu garderobu na dečije, znači prema godinama, zatim na muško, na žensko, ima obuće, ima igračaka, ali ono što bih napomenula, dve porodice su nam dale i krevete koje žele da poklone. Srpska napredna stranka vodi politiku koja se pre svega zalaže za jednakost, ravnopravnost i solidarnost, ali i za humanost. Pa Forum žena sprovodi akciju upravo sa ovim ciljem, istaknuto je na konferenciji za novinare.
Ekipe preduzeća, ustanova i preduzetnika sa područja Vlasotinačke opštine takmiče se peti put za redom na turniru u futsalu Radničke sportske igre 2019. U sportsko-rekreativnom centru Vlasina večera su počeli polufinalni susreti, a finalni mečevi u muškoj i ženskoj konkurenciji, kao i utakmica za treće mesto, odigraće se u ponedeljak 21. oktobra, počev od 18 časova. Sportsko-rekreativni centar Vlasina peti put organizuje ove igre, za koje se ove godine prijavilo 16 ekipa, 12 u muškoj i 4 u ženskoj konkurenciji. Da pogledamo sada kakvo nas vreme očekuje narednih dana. I narednih dana zadržavaju se vremenske prilike koje su u narodu poznate kao miholjsko leto. Nakon prohladnog i maglovitog jutra, ponegde na lokalu tokom dana, preovladavaće sunčano i veoma toplo vreme u celoj Srbiji uz maksimalne dnevne temperature bez većih oscilacija, uglavnom između 25 i 28 stepeni, a ponegde na jugu zemlje i do 30 stepeni. Vetar slabi promenljivog pravca tek od nedelje jugoistočni postepeno u pojačanju. Prema trenutnim izgledima i narednu sedmicu će obeležiti stabilno i toplo vreme za ovo doba godine, ali ponegde vetrovito uz pojačanu košavu u košavskom području. Uglavnom će biti bez promene vremenskih uslova s obzirom na to da će se zadržati pretežno sunčano vreme sa temperaturama iznad proseka za ovaj jesenji period. Biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Izvesna opreznost savetuje se astmatičarima i srčanim bolesnicima, naročito u jutarnjim satima. Meteoropatske reakcije, poput glavobolja i promenljivog raspoloženja, moguće su u blažoj formi. Savetuje se slojevito odevanje i aktivnosti u skladu sa očekivanim jutarnjim i maksimalnim dnevnim temperaturama vazduha. Još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, 17. oktobar, lokalna samouprava Leskovca dočekuje sa zabeleženim blagim padom korisnika novčane socijalne pomoći od 5% u odnosu na isti period prošle godine. Prema rečima Predraga Momčilovića, direktora Centra za socijalni rad, planuje da se u Leskovcu izgradi prihvatilište za beskućnike, odnosno za osobe koje su iz nekog razloga privremeno ostale bez doma i mogućnosti smeštaja. Vakcinacija protiv gripa za sezonu 2019-2020 počela je 15. oktobra u svim domovima zdravlja na teritoriji okruga. Kako kaže Jadranka Krasić, epidemiolog Leskovačkog zavoda za javno zdravlje, poverenje građana u vakcinaciju se vraća, pa je za ovu sezonu nabavljena znatno veća količina vakcina. Na 15. Međunarodnom festivalu turističkih publikacija Kofer slova, koji je održan u Kruševcu, turistička organizacija grada Leskovca osvojila je zapažene nagrade i našla se na samom vrhu organizacije u čijoj ponudi se nalaze zanimljive destinacije turističke publikacije i neke od najposećenijih manifestacija, rekla je u jutarnjem programu naše televizije Tina Stojanović, portparol turističke organizacije Leskovac. Hvala poštovani gledalci na pažnji. Bila je ovo panorama televizije Leskovac. Želimo vam prijatno večer.